أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Draga braćo i sestre, mi smo počeli da objašnjimo nekoliko stvari, a ovi stvari su vrlo bitni za nas i mi objašnjavamo ove stvari sa pomoć od časni Kur'an i sa pomoć od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prije nego da počnemo za današnji program, ja hoću da ispravim jedna greška na prvi dio kada sam objasnio vjerovanje od Jevrije i tada sam rekao da oni čekaju Elija, da on treba da pojavi se nebu. I mi kažemo na naš jezik za Hazrat Ilyas a.s. da Ilyas, on je taj Elija, i tada sam rekao za Hazrat Adris a.s. Za Hazrat Adris a.s. je rečeno u časnom Kur'anu varafanahu makanan alija, mi smo njemu dali visoko mjesto i tamo isto koristen taj riječ rafa. Ali ovo što smo pričali za Elija, a za koga Jevrije čekaju i do danas čekaju, on se zove Hazrat Ilyas a.s. i njega on čekaju tjelesno, treba da pojavi se nebu. I sada, kada smo već počeli da pričamo kakve imamo uputstve od časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i nama je rečeno, ako imate razni mišljenje, ako jedan čovjek kaže šta ja govorim, ovo je istina, a druga osoba kaže šta ja kažem, ovo je istina, kako možemo da odlučimo? Na koje sud treba da idemo i tražimo odluka? I kada mi vidimo u tome, Allah kaže u časnom Kur'anu fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasule in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dok časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prisutan među muslimanima, oni su uvijek obratili prema njega, uvijek su tražili uputstvo. Ali časni Kur'an i časni Islam je do sudnjeg dana. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao jedan čovjek, on nije mogao da živiti većinu. I zato onda Allah nama dao uputstvo. Poslije toga, ako bude neki problem, onda kako treba da odlučite? Allah kaže fa in tanazatum fi shay'in, i ako se u bilo čemu razilazite, uputite takvu stvar Allahu i poslaniku. Nije rečeno idete kod hođe ali idete kod olema i tražite od njih
njihovo mišljenje. Kada je pitanje za vjera, onda treba da pitate od Allaha i od poslanika. I ako uistinu verujete u Allaha i sudni dan. Ovo je najbolji način i najbolje po ishodu. Surat An-Nisa ajet 60. To znači, ako sada mi Ahmadija džamat mi verujemo, Hazrat Isa a.s. je on umro i naša braća drugi muslimani, oni misli da Isa a.s. otišao tjelesno prema nebu i do dan danas on je živ. I ovo je razlika među nama i među vama i među nama. I onda kada idemo na ovo sud kod Allaha i kod njegov poslanika, kako treba da idemo? Problem dolazi kada većini olema, oni već imaju u glava da je Isa živ i kada oni već imaju jedan vjerovanje i poslije toga oni idu, oni traži iz Kurana, onda ne može da oni nađu rješenje zato što oni su već odlučili samo od sebe. I kada je Allah nešto rekao, oni su dali drugi tumačenje. Oni su dali drugi prevod. I zato to je dolazi ovo problem. Jedan vjernik, ispravni vjernik, on treba kada traži uputstvo od Allaha i od poslanika, on treba da ide kao prazne glave. On treba da ide kao on ne zna ništa i onda on kaže hajde recite mene šta to znači ovo, onda nema nikakvih problemi. Onda možemo lagano, bez probleme da nađemo rješenje. I kada čovjek ide na ovo način i kada čovjek čita časni Kur'an na ovo način, kao da on ne zna, on nema vjerovanje prije toga nešto i onda kada samo čita Kur'an, onda njemu će biti jasno šta to znači kada je Allah rekao ja Isa inni mutawafika, o Isa, ja ću te usmrtiti. Va rafioka ilija, i rafa, ozdignut će biti poslije smrt. I poslije smrt, šta to znači kada duša ide, to samo ide duša. I to je bio tamo rečeno. I mi smo vama rekli, ovo riječ je koristeno u časnom Kur'anu 25 puta. I 23 puta svugdje je prevod kao smrt. I samo na 2 mjesto gdje je koristena još jedan riječ kao da Allah uzmi duša tokom spavanje ili tokom noć i onda koga on hoće da on vrati njegov duša i za koga on odluči onda zaustavi. I svakom mjesto je prevod samo smrt i kada duša ide. I olema, oni kada čitaju časni Kur'an i kada oni prevodi isti riječ na drugo mjesto, tamo oni prevodi kao smrt. I samo za Isa a.s. kada dođe ovo riječ, onda oni prevodi kao da Allah uzio njegov tijela. I zato mi smo vama rekli da u Buhari Hazrat Ibn Abbas on dao tumačenje, u hadisi je samo njegov tumačenje koja se kaže ja Isa inni mutawafika ja Isa mutawafika mometoka. Tawafi to znači smrt. To je prevod od Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. I onda kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u tokom Mirađ, taj duhovni putovanje, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo sa nekoliko poslanika i tamo fino je rečeno da on sreo Hazrat Isa a.s. i Hazrat Jahja zajedno kao na drugi neba. Na drugo nebo on sreo sa oboje poslanika i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao tamo sam sreo sa Isa i Isa bio tjelesno i Jahja bio duhovno, zato što ovi svi poslanici sa kim poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada družio,
svi muslimani vjeruju da oni su umrli. I da li ima logika da jedan čovjek koja je Hazrat Isa a.s. koji je živ, on druži sa ovim ljudima koji su bili mrtvi. I to isto je jedan dokaz da Hazrat Isa a.s. on bio tamo i duhovno kao su ostali poslanici. I ovo je isto jedan dokaz Hazrat Isa a.s. više nije živ. I kao smo rekli, kada tražimo odluka od Allaha, toliko na fin način Allah odluči da nema nikakvi mjesto da neko bježi od toga. Imamo nekoliko ajet u časni Kur'an koje govori da Hazrat Isa a.s. on je umro. Sada ćemo još pročitati, još ćemo objasniti par ajeti na koje je bude vrlo jasno Hazrat Isa a.s. on nije više živ. Na primjer, surat An-Nahl, ajet 20, Allah kaže وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ أَمْوَاتٌ غَيْرُ أَحْيَاءٍ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. Allah kaže, a oni koje oni prizivaju mimo Allaha ništa ne stvaraju, nego su sami stvoreni, mrtvi su. To znači ima u svijetu ljudi, oni su umjesto Allaha, oni su uzeli razni ljudi i oni su dali poštovanje i obožavaju mimo Allaha za neki ljudi. I kao Hazrat Isa a.s. i nama je jasno, kršćanski svijet, oni su uzeli Isa a.s. kao Bog ili Božji sin i traži od njega pomoć. I onda Allah kaže, oni koji oni prizivaju mimo Allaha ništa ne stvaraju, nego su sami stvoreni. Allah ni stvorio. Allah ni stvorio. I mrtvi su. Nisu živi. A ne shvataju kad će biti izvedeni. To znači, oni svi su sada mrtvi. I možda neko bi rekao, ovdje to znači ovi kipovi što neki ljudi napravi od drveta, od kamena, ali zadnji dio ajet nama pokazuje da ne. Ovdje se priča za ovi ljudi za koga se obožavaju. Zato što tamo se kaže i ne shvataju kad će biti izvedeni. I kamen i drveta ne može da nešto shvati. I ovo je samo rečeno za takvi ljudi. Ovo predmet je toliko vrlo važan i zato Allah na toliko mjesto rekao za ovo predmet za smrt Isa a.s. Nema ni jedan poslanik, nema ni jedan drugi poslanik za koga je Allah rekao toliko puta je rečeno za smrt Isa a.s. Imamo još jedan ajet, surat Al-Maida, 76. ajet. Allah kaže, Mal Masihu ibn Maryama illa rasul kad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. I onda kaže, Mesih, sin Marijemin, bio je samo jedan poslanik. Svi poslanici prije njega su prošli. Ovdje je riječ khala. Na arapskom se kaže khala fulanun iza mata. Kada se kaže za neki čovjek da on je khala, oni kažu to znači da on je umro. I Mesih, sin Marijemin, bio je samo jedan poslanik. Svi poslanici prije njega su prošli. Šta to znači?
ako svi poslanici prije njega su prošli, da li može da bude značenje i Isa a.s. on je isto poslanik i zato on nije umro? Da li ima logika u tome? Kao se kaže, na primjer, Zaid je čovjek i svaki čovjek griješi. Šta to znači? To znači Zaid je isto čovjek, on može da isto griješi. I ovdje Allah kaže, Isa je jedan poslanik, nije više od poslanika. On nije Bog ili Božji sin, on je čovjek i poslanik. A prije njega svi poslanici, oni su prošli. I na ovo riječ prošli, ovo se koristi na svakom jeziku. Na primjer, na engleskom se kaže passed away. Kada se neko pita, your father is alive? He said, no, my father is passed away. I ako neko pita, tvoj otac je živ, on kaže, ne, on je prošao. I to ne znači da se kaže da on prošao pored ovog grad ili pored ovo mjesto. I kada sam riječ koristi da on je prošao, ili ovi svi naši predaki, oni su prošli, to znači smrt. I ovo riječ Allah koristio i dalje onda se kaže i njegova majka je bila čestita. Bila, ona nije sada više živa. Oboje su jeli hranu. I ovdje je isto koristen ovo prošlost, vrijeme za prošlost. Kana jakulani tam. Nije rečeno da oni sada jedu, nego je rečeno oni su jeli hranu. I vidi kako mi objašnjavamo znakove za njih, a onda vidi kud se oni okreću. Oni opet neće da shvati. Na toliko jasan način Allah ovdje je objasnio za smrt Isa a.s. kao je rekao, oboje su jeli hranu. I na drugo mjesto je isto rečeno da poslanici oni nemaju takva tijela da oni budu živ bez hrana. Na primjer, Allah kaže, وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ. A mi im nismo dali takva tijela da oni ne jedu hranu, niti su bili većini. To znači, časni Kur'an objašnjava stvari na takav način da ne može, neko kaže da mene nije jasno, ja nisam shvatio. Ovdje je baš stvar nije toliko jasno rečeno. Toliko jasno je rečeno da poslanik ne može bude bez hrana. I na prvi ajet Allah rekao, svi poslanici prije Isa a.s. su prošli i on je isto poslanik. I on i njegova majka, oni su jeli prošlost. I ovdje kaže, poslanik ne može bude bez hrana. Neki ljudi oni kažu, kada mi pitamo, dobro, ako vi vjerujete, Isa a.s. tjelesno otišao prema nebu i da li on jede ili pije ili šta, oni kažu, on ne jede, on ne pije. I Allah kaže, onda on je mrtav. Čovjek kada umre, onda on ne može da više jede i pije. I ovo ajet što je rečeno da on je samo Isa a.s. bio samo jedan poslanik i njegova majka bila čistita žena. Ovdje nama ovo pokazuje taj predmet da Isa a.s. nije imao neke druge odluke od drugih poslanika. Kako su bili ostali poslanici, on je isto jedan poslanik. Ostali poslanici, oni su imali majke i Isa a.s. isto ima majka. Ostali poslanici, oni su želi, pili, oni su imali glad i Isa a.s. isto ima. On isto imao
takve odluke, zato što čovjek njemu je potrebno da on jede, njemu je potrebno da on pije. I kada ne jede, ne pije, to znači smrt. I ako vi njemu dajete više čast od svih ostalih poslanika, to znači vi pomažete kršćanima koji vjeruju da on ima više odluke nego drugi poslanike i zato oni kažu da on je Bog ili Božji sin. I Kur'an kaže on nema nikakve takve odluke da dajete više čast. Isto na drugom mjestu časni Kur'an kaže, surat Al-Furqan 21 ajet, وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ. A mi nikada nismo poslali ni jednog vjerovjesnika prije tebe, o Muhammed, prije tebe. Mi nikada nismo poslali ni jednog vjerovjesnika prije tebe, a da oni nisu jeli hranu i hodali ulicama. To pokazuje potpuno jasno da Hazrat Isa a.s. sada više ne jede i poslanik ne može bude živ bez hrana i zato Hazrat Isa a.s. ne postoji više šta se tiče na tjelesni način, on je mrtav, on je umro. I kada mi pričamo da ovdje je toliko jasno rečeno za smrt Isa a.s., onda neki naši muslimani, oni kažu ovdje je rečeno prije Isa a.s. Mal Masih ibn Marijama illa Rasul kad khalat min qablihi Rasul. Ovdje je rečeno da svi poslanici prije Isa a.s. oni su prošli i nije rečeno za Isa, ali ja sam već objašnio da je već rečeno ovo je prošlost, ali ima jedan drugi ajet koja je koristen za naš poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I isto je rečeno, tamo je bio rečeno Mal Masih ibn Marijama illa Rasul, ovdje se kaže wa ma Muhammadun illa Rasul kad khalat min qablihi Rasul. Isti riječ. Tamo je rečeno za Isa a.s., ovdje je rečeno za Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma Muhammadun illa Rasul kad khalat min qablihi Rasul afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Surat Al Imran 145 ajet. Allah kaže a Muhammad je samo poslanik. Tamo je bio rečeno Isa je samo poslanik. Ovdje je rečeno a Muhammad je samo poslanik. Zaista prije njega su prošli poslanici. Ovdje je množenje. Ako bi Isa a.s. bio negdje živ, onda bi trebao da Allah ovdje kaže svi poslanici oni su prošli illa Isa ibn Marijam, osim Isa ibn Marijam. Ali nije rečeno. Ako on onda umre ili bude ubijen, zar ćete se vi okrenuti na svojim petama? Onda je rečeno poslanik je čovjek. I prije časni poslanik, svi poslanici oni su umrli. Muhammad je poslanik i prije njega svi poslanici oni su prošli. I kao sam rekao ovdje je riječ arapski khala. Ovo se koristi za smrt. Kada se kaže khala fulanun iza mata, kada neko umre, onda se kaže, koristi ovo riječ khala. I ovdje je isto, potpuno isto značenje. Poslanik, Muhammad je samo jedan poslanik i zaista prije njega su prošli poslanici. Šta to znači? To znači on je poslanik, on će isto umrijeti. I onda dalje je rečeno objašnjenje za taj riječ khala. A ako on
onda umre ili bude ubijen. To znači ovdje je rečeno ima dva način kako čovjek okusi smrt. Kada se kaže hla, onda hla bude na dva način. Bude ubijen ili bude kao prirodni smrt. Zato kaže onda ako on onda umre ili bude ubijen, zar ćete se vi okrenuti na svojim petama? To znači da li ćete napustiti islam? Ako je poslanik umro, hoćete napustiti islam? Onda Allah kaže, a onaj ko se okrene na svojim petama neće nikakve štete učiniti Allahu, Allah će sigurno nagraditi zahvalni. I ovaj ajet jasno pokazuje smrt svih poslanika prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a Isa alejhi selam isto bio jedan od poslanika koji su došli prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi on bio živ, Bog bi rekao svi poslanici su prošli, umrli, osim Isa alejhi selam, ali nije ovako rečeno. I ovo ajet u historiji islama je vrlo bitno. Jedan događaj se dešavao kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro. Sledbenici, oni su njega toliko volili, oni nisu vjerovali, nisu shvatili da može da njihova vođa, njihova voljeni poslanik može da napusti njih. Tako se kaže da kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, Hazrat Abu Bakr Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu bio van grada i Umar radhiyallahu ta'ala anhu on bio u džamija i rekao, ko god bude rekao da je Božji poslanik mrtav, odsjeći ću mu glavu. On nije mrtav, nego je otišao svom gospodaru, on se uspije na nebu, baš kao što je Musa bio otišao svom gospodaru i on će doći natrag i kazniti licemire. Vidite ovdje Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu koristio za Musa alejhi selam, zato što u časnom Kuranu nekoliko mjesto je rečeno da Musa alejhi selam otišao kod svog gospodara, napustio svoj narod i otišao sam kao sretne sa gospodarom. I Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu on neće vjerovati za smrt časnih poslanika i dadne primjer da poslanik otišao onako kako je Musa otišao. I Hazrat Umar opšte nije spominao za Isa alejhi selam. Inače bi spominao. I Hazrat Abu Bakr Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu kada se on vratio, vidio, polubio na čelo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vidio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, otišao na drugom svijetu, došao u džamija i tamo on vidi stanje kako je Umar uzmi mač i bio puno lut i kaže ne smije niko da kaže da poslanik je mrtav, da poslanik je umro. I Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu njega rekao sjediš, smiriš, ali Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu nije slušao njega. I Hazrat Abu Bakr napustio njega i počeo da objašnjava stvari sa ostali sledbenicima. Svi su napustili Hazrat Umar i došli su kod Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. I Hazrat Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu objasnio ovo stvari i rekao, o ljudi, ko od vas obožava Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neka zna da je on umro. Ko od vas obožava Allah, neka zna da je Allah živ i da on nikada neće umrijeti. Allah uzvišeni je rekao, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ, a Muhammad je samo poslanik, zaista prije njega su prošli poslanici. I svi sledbenici, oni su tada rekli
da mi smo mislili kao ovo ajet je danas mi smo primili. Ovo je danas bio objava od Allah. I tada u Madina svi su čitali ovo ajet. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. I nije bio ni jedan glas koji je rekao kako možemo da vjerujemo da Muhammed sallallahu alaihi wasallam je on umro i Isa je živ. Nema ni jedan glas. I ovo se zove prva iđma, usaglašavanje drugova časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, i to je bio na smrt Hazreti Isa alaihi salam. Kada oni su vjerovali, svi poslanici prije Muhammed sallallahu alaihi wasallam su prošli, umrli, i Isa alaihi salam bio jedan od njih. I ovo ajet je toliko jasan da ne može da bježite od toga. Kao sam rekao prije, ovo su Božje riječi. Božje riječi su toliko, imaju snaga da ako cijeli svijet imaju jedan mišljenje, ako svi olema oni misli da Isa alejhi selam živi tjelesno, i Božje riječ njih ne dozvoli da oni vjeruju u tome. Zato što časni Kur'an na toliko različiti načini objašnjava ovo predmet. Na razni način rekao za smrt Hazreti Isa alejhi selam. I opet ovi ljudi imaju takav glava da neće niko vjerovati. Mi smo vama rekli, i stvarnost ova vjerovanje je došao od kršćana. Ovdje se kaže Israilijat. Israilijat to znači ovi muslimani koji su objašnjivali tafsir i Kur'an, oni su objašnjivali od neke priče od kršćana, od neki objašnjeni od Biblija, oni su uzeli o tome. I ovo vjerovanje je došao od strane. Ako bi bio ovo vjerovanje u početak Islama, kao smo vama dali ovo primjer, ne bi odmah svi su smirili, svi sledbenici su smirili. Svi su rekli, ok, Muhammed sallallahu alaihi wasallam je umro. Nema ni jedan glas ko kaže, kako Abu Bakr ti pričaš, ako je Isa živ na nebu, zašto ne može da moj poslanik da bude živ na nebu? Naš poslanik je Hataman Nabijin, pečat svih poslanika. Ako bi bio potrebno da neko ostane živ, onda on treba da bude časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Za Hazreti Isa alejhi selam časni Kur'an kaže va rasulan ila bani Israil, on je poslanik za Izraelčanima. Njega misao je samo prema jedna nacija, prema svoje nacije. Njega misao nije prema cijeli svijet. I časni Kur'an šta god je kaže, to će ostati do sudnjeg dana. I ako dođe Isa, na primjer, šta bi on rekao? On bi sada rekao, ja nisam više poslanik za Izraelčanima. Ja sam poslanik za cijeli svijet. I onda šta će biti sa ovim ajetima iz Kur'ana? Ko kaže on je poslanik za Izrael? I onda časni Kur'an kaže va atenahul inđil. Allah kaže mi smo njega dali inđil. Njega knjiga je inđil. Nije rečeno njemu je bilo dato časni Kur'an. Ovo titel pripada samo za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Allah kaže on je poslanik za cijeli svijet. Kul ja ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. O poslanice,
neka proglasi, neka reci inni Rasulullahi ilaikum džemija, ja sam Allahov poslanik prema svima vama, bez obzira gdje god vi živite, na koje nacija imate, koji jezik vi pričate, svima vama je Muhammad jedan poslanik. I ovo čast pripada samo za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato, o moji braća, neka ispravite ovo vjerovanje. Do sada vi niste znali. Do sada vama niko objašnjavao na ovo način kako objašnjiva na ovo doba ima Mahdi al-Islam i običani Mesija, koja je došao da ispravi ove greške, koja je došao da izvadi nama iz mrak na svetlost. I ovo je Božja svetlost. Islam nije religija kako se na ovo doba hođe pričaju. One pričaju kao neki bajke da Isa a.s. živi negdje tjelesno i on će vratiti i kao mi vidimo neki filme u sartanima. I Allah kaže ja ne promenimo svoj postupak. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ne može da nikad vidiš da Allah promenio svoj zakon. I ovo zakon je za svi poslanici. Ovi zakoni su isti. I zato mi smo vama objasnili i inša Allah mi ćemo nastaviti. Opet ćemo pričati za još nekoliko primjera ajeta iz časni Kur'an i imamo nekoliko hadis na koje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za smrt Isa alejhi selam i kao sam rekao prije i da nema nigdje rečeno da on Hazrat Isa alejhi selam živ, nije rečeno da on otišao prema nebu, riječ as-sama ne nalazi nigdje. Mi tražimo od drugim muslimanima, ali oni nemaju. Ne može da oni odgovori u tome. I samo oni su uzeli taj riječ rafa kao za ozdignut i ovo na arapskom ovo riječ se koristi samo za duša. Kada je duša ide prema Boga i časni Kur'an ima nekoliko primjera. Na primjer mi kažemo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mi pripadamo Allaha i njemu ćemo vratiti. I mi vratimo prema Boga ne tjelesno, nego samo duhovno. I onda časni Kur'an kaže fa firru ila Allah, trčite prema Allah. I ovdje ne može, neće niko da kaže to znači fizički da vi hodate prema Boga ili trčite. Ovo je samo duhovno. Prema Boga duša ide. Prema Boga tijela opšte ne može da ide. Allahu nur samavati wal arz. Allah je svetlost nebesima i zemlji. Fa enama takunu, bilo gdje vi krenete, tamo nađete Boga. Bog nema pravaca. Bog nema tijela. Prema njega duša ide. Tijela ne može da ide. I zato časni Kur'an na koliko puta na različit način objašnjava, neka vama bude jasno da spas Islama sada leži na ovo vjerovanje da Isa a.s. je umro. Isa a.s. je umro, on je mrtav. Jeste on je Božji poslanik, ali on je umro. Imam Mahdi a.s. kaže, ako vi hoćete da pobjedite na ovo doba radi Islama i kada pričate sa kršćanima, samo ni pokažete, samo ni recite da Isa a.s. je umro, onda vi vidite da taj kršćanstvo koje je pogrešno vjerovanje će nestati i Islam će onda pobjediti. I neka Allah nama uputi da mi
ispravimo ovo vjerovanje i prihvatimo ovo Božje odluka i inšallah ćemo pričati na ovo predmet još i kasnije ćemo na drugi program ćemo isto objasniti šta znači taj nazul, dolazak Isa a.s. i šta znači za ovi znakovi predsudnih dana, šta znači to je Dajjal i ovo su svi stvari, to treba da potpuno objasnimo i sa pomoć od Božje riječi i pomoć od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.